Opštinsko veće opštine Prijepolje saglasilo se sa stavom Komisije za pripremu predloga simbola opštine po kom je Srpskom heraldičkom društvu upućen zahtev da se izrade dve nove varijante grba na kojima će obavezno biti i beli anđeo. Praznični duh posle više godina stiže i u Prijepolje jer će centar grada Novu godinu i Božić dočekati okićen. U Prijepolju održano 10. kolo bokserske lige Šumadija. Odbojkašice Bambi Voleja i košarkaši Mileševca jesenji prvaci. Na gostovanjima trijumfovali odbojkaši FAP Livnice i odbojkašice Puteva Trendex. U utorak hladno i maglovito, nakon jutarnjeg mraza maksimalna dnevna temperatura oko 5 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Sa današnje sednice opštinskog veća na skupštinsko razmatranje prosleđeni su izveštaj Komisije za pripremu predloga simbola i dana opštine Prijepolje, kao i informacija o stanju niskonaponske mreže i mogućnostima izgradnje trafostanice u Velikoj Župi. Pred odbornicima i odbornicama naći će se informacije o realizaciji sredstava za atarske puteve i kontroli sredstava za poljoprivredne konkurse. Opštinsko veće usvojilo je izveštaj Komisije za pripremu predloga simbola i dana opštine po kom komisija nije prihvatila ni jedan od ponuđenih predloga grba, pa je Srpskom heraldičkom društvu upućen zahtev da se izrade dve nove varijante na kojima će obavezno biti i beli anđeo, a predlozi se još uvek čekaju. Opština Prijepolje namerava da u izgradnju objekta trafostanice u Velikoj Župi uloži 20 miliona dinara, a o načinu učešća zatražena je informacija od Ministarstva energetike i Državne revizorske institucije, čiji odgovor se još uvek čeka. Raspravljalo se i o izdvajanju budžetskih sredstava za podsticaje za razvoj malinarstva, ali i o izveštaju Komisije za kontrolu sredstava za podršku investicijama u fizička sredstva poljoprivrednih gazdinstava. U izveštaju navedeno da je Komisija obišla gazdinstva kojima je odobrena refundacija do 50% sredstava za kupovinu poljoprivrednih mašina i opreme, a koja je odobrena za 189 gazdinstava. Nepravilnosti su utvrđene u dva slučaja. Članovi veća razmatrali su i u kom procentu se mogu regresirati zahtevi 364 poljoprivredna gazdinstva za osiguranje useva, plodova i životinja. Visina procenta zavisit će od mogućnosti preraspodele neutrošenih sredstava za druge namene. Informacija o realizaciji sredstava i radova na atarskim putevima vraćena je na dopunu da bi se tačno navelo koliko sredstava za koliko kilometara i na kojim putnim pravcima se potrošilo. Odobren je zahtev turističke organizacije Doma kulture i javno-komunalnog preduzeća Lim od 300.000 dinara za novogodišnje kićenje i ukrašavanje grada. O predlogu Bošnjačkog nacionalnog veća za finansiranje festivala Sandžačke sevdalinke i Sandžački susreti u visini od 500.000 dinara nije doneta odluka. Na ovoj sednici usvojen je predlog za donošenje novih pravilnika za finansiranje posebnih i redovnih programa u sportu, a u sklopu izrade strategije za razvoj sporta u opštini Prijepolje do 2018. godine. Zahvaljujući inicijativi turističke organizacije Prijepolje i Domu kulture, Prijepoljci i Prijepoljke će ove zime za novogodišnje i božićne praznike moći da uživaju u okićenom centru grada. Tehničku podršku pruža javno-komunalno preduzeće LIM, a lokalna samouprava će finansirati kupovinu ukrasa. Kako bi praznični duh pronašao put i do Prijepolja, posle dugog niza godina deo grada će biti okićen i osvetljen novogodišnjim ukrasima i lampicama. Biće okićeno od malog mosta u Vinogradu do visećeg mosta dole kod pošte, uključujući i same mostove. Drvoredi će biti okićeni svetlećim sijalicama, biće okićeni ovi lampioni koji već, odnosno ova ulična rasveta, kao i sam centar, odnosno plato kod Doma kulture, gde će biti postavljena i jelka koja se upravo i montira. Sve će imati, da kažem, tu rasvetu novogodišnju i nadamo se da će grad po prvi put biti ukrašen onako kako treba. Sljedeće godine možemo, da kažemo, širiti i na druge ulice. Za sada ide samo ovaj uži centar
Da li je eventualno planiran neki program za novogodišnju noć? Probaćemo da udružimo sve snage da bi to realizovali, mada ono što znamo je da dosta Prijepoljaca već rezervisalo i da će to privatno odraditi, ali nadam se da ćemo uspjeti da ponudimo i tu opciju, tako da će zajedno sa ovom lepom raspetom, nadamo se biti i nešto ispred doma. Bar nešto će biti. U sklopu prazničnih aktivnosti organizatori planiraju i novogodišnji sajam. To smo planirali da bude u Domu kulture, neke mali štandovi, izložbeni prostor naših domaćih proizvođača, starih zanata, nešto što naši sugrađani će moći da upakuju u poklončiće deci, tako da to ćemo se dogovoriti naknadno. Za novogodišnje ukrašavanje grada iz budžeta lokalne samouprave je izdvojeno 300.000 dinara. U Domu kulture u petak je otvorena izložba slika našeg sugrađanina, slikara amatera Slaviše Derikonjića. Na izložbi u Domu kulture Slaviša Derikonjić predstavio se sa 20 radova. Višegodišnji je učesnik opštinske i regionalne smotre slikara amatera Zlatiborskog okruga. Ovo je njegova faktički u Prijepolju zvanično prva samostalna izložba, ne računajući sve one izložbe grupne koje je do sada imao i njegove slike koje se nalaze u velikom broju privatnih kolekcija. Autor izložbe Slaviša Derikonjić zahvalio se organizatorima na prilici da izlaže u svom gradu. Izložba će u Prijepoljskom domu kulture boraviti do kraja decembra. U nedjelju je održano 10. kolo bokserske lige Šumadija, čiji je domaćin bio boks klub Mix Emilio Štehir iz Prijepolja. Kolo je poprimilo karakter međunarodnog turnira jer su učešće uzeli i klubovi i bokseri iz Crne Gore. Ljubitelji boksa su u nedjelju u sportskoj dvorani mogli da uživaju u 5 javnih sparinga i 17 zvaničnih borbi boksera svih uzrasta i kategorija. Turnir je organizovao bokserski klub Mix Emilio Štehera, pored klubova iz Srbije koji se takmiče u okviru bokserske lige Šumadija. Nastupili su i bokseri iz Crne Gore, iz Podgorice, Nikšića, Bijelog Polja, Budve i Berana. Kako je počelo, dobro je, nadam se da će se dobro i završiti. Imamo 22 borbe danas, što mislim da je ova publika zaslužila da vidi jedan ovakav spektakl u našem gradu i sve čestitke publici i gostima koji su došli da učestvuju u ovoj priredbi. Od 12 prijepoljskih boksera koji su se pojavili na žrebu, njih 11 je imalo protivnike i nastupilo na turniru. Tomašević kaže da interesovanje mladih za treniranje dobro i da klub postiže zapažene rezultate. Jer mi smo za 4 godine napravili 5 reprezentativaca koji se bore za reprezentaciju Srbije, tako da smo već ušli u jedan gore plasman, jedan redosled malo bolje kotiranih klubova. I na državnom prvenstvu, što je već zna se da smo uzeli 5 medalja, što je to samo još 2 kluba ostvarili u Srbiji. U uzrastu školaraca do 41 kilograma za Mix Emilio Štehir je nastupio Luka Pejović. Od njega je bolji bio Petar Vujović iz Podgorice. U uzrastu pionira Adi Mustafić je savladao Petra Mraovića iz Kragujevačkog bokserskog kluba BKKG, a Danilo Planić Jusufa Mekića iz Feniksa iz Bijelog Polja. U uzrastu mladih do 75 kilograma Aldin Bukovica je savladao Albina Mulića iz Bjelopoljskog Feniksa, dok je u kategoriji do 64 kilograma istog uzrasta Mirvan Đuhić savladao Vuka Trifunovića iz Podgoričke budućnosti. U konkurenciji seniora je nastupilo 6 boksera iz Prijepolja. U kategoriji do 75 kilograma Mirza Đuhić je savladao Igora Mirosavića iz Užičke Slobode, dok je u klubskoj borbi Marko Svičević savladao Vensana Čuturića. U kategoriji do 81 kilograma Emir Šendelj je izgubio od Boška Božića, člana Slobode iz Užica, dok je u kategoriji do 69 kilograma Almera Šendelja savladao Irfan Mekić iz Bjelopoljskog Feniksa. U kategoriji do 64 kilograma bolji od Demira Krivošića bio je Remzo Ivković iz Berana. Nekadašnji član Mix Emilio Štehera Đorđe Bujišić, sada član boks kluba Ribač iz Beograda, u kategoriji do 66 kilograma juniori savladao je Dejana Dašića iz Kragujevačkog Radničkog.
Turnir u Prijepolju je po broju borbi oborio rekord Lige Šumadija. Za najbolju je proglašena borba Vuka Trifunovića iz Podgoričke budućnosti i Mirvana Đuhića iz prijepoljskog Miks Emilio Štehera, a Mirvan je proglašen i za najboljeg boksera na turniru. Pobjedom u derbiju 9. kola grupe B druge muške regionalne lige Zapad 1, košarkaši Mileševca su na najbolji način završili polusezonu i osvojili naslov jesenjeg prvaka. U subotu su u Prijepolju savladali drugoplasirani play-off iz Užica sa 94:68 i na taj način zabeležili 8. zastopnu pobjedu, nakon koje imaju 2 boda više u odnosu na Ivanjicu i play-off. Ovo je najbolji start u istoriji kluba i uprava, igrači kao i mi treneri u klubu smo veoma zadovoljni i ponosni na ovaj rezultat. Odigrali smo dobru polusezonu i zabeležili smo 7 uzastopnih pobjeda. Pred početak obećavali smo mnogo, a izgleda smo mnogo i dali. Prvi smo na tabeli. Očekivanja pred početak sezone su bila da ekipa bude u prve dve, da bi ušli u play-off gdje bi igrali sa ekipama iz druge grupe. Ali mi smo za sada napravili najveći uspjeh kluba, imamo 7 pobjeda bez jednog poraza, trenutno smo ubedljivo na prvom mjestu na tabeli. Prošlom kolu smo pobedili najvećeg konkurenta na gostovanju i to bi nam trebalo da mnogo znači u nastavku sezone, jer sa tom pobjedom ćemo preneti maksimalna 4 boda u takozvani play-off. Najbolji strelac u redovima Mileševca u subotnjem derbiju bio je Maksimovica, 24 poena. Janjušević je postigao 19, Miloš Drobnjak 16, Rade Drobnjak 15, Jakovljević 6, Novković 5, Sokić 3, a Lotrić, Žunić i Hadžifejzović po 2 poena. Prvu utakmicu nastavku prvenstva prijepoljski košarkaši igraju 30. januara naredne godine, kada im u goste stiže Sloga iz Požege. Odbojkašice Bambi Voleja su u subotu na svom terenu slavile u derbiju 10. kola regionalne lige Zlatiborsko-Moravičkog okruga za seniorke protiv Zlatara iz Nove Varoši. Prijepoljke su nastavile niz pobjeda koji traje od početka sezone i 10. ostvarile maksimalnim rezultatom 3:0 u setovima. Prvi set je bio neizvestan i domaće odbojkašice su ga dobile rezultatom 28:26, a gošće iz Nove Varoši su prikazale dobru igru i u drugom i trećem setu koji su završeni rezultatom 25:22. Izabranice trenera Adisa Micanovića su ovom pobjedom osigurale titulu jesenjih prvakinja. Situacija u klubu iz dana u dan je sve bolja i bolja. Kažem opet i organizaciono i igrački, podižemo stepenicu po stepenicu, koračamo prema drugoj ligi, tako da vidjet ćemo. Pokazalo se dobrim i odličnim ono što smo radili u avgustu mjesecu, najpripremni period, to nas drži, djevojke su sve u punoj snazi, bez povreda, tako da očekujem najbolje. U 11. kolu narednog vikenda odbojkašice Bambi Voleja igraju protiv Forme u Užicu. Odbojkašice Puteva Trendek su u nedjelju slavile na gostovanju u Kosjeriću u posljednjoj utakmici jesenjeg dela prvenstva. One su u 9. kolu druge lige Zapad za seniorke nakon puno borbe savladale Crnokosu Artos sa 3:2 u setovima. Prijepoljke su čak 2 puta gubile, ali su uspevale da izjednače i na kraju da u taj brejku triumfuju sa 15:13. Prijepoljke će pauzu do nastavka prvenstva krajem februara naredne godine provesti na 7. mjestu sa 4 pobjede, 5 poraza i 11 bodova, dok iza njih ostaju Ekonomac, Mokra Gora i Crnokosa Artos. Odbojkaši FA Plivnice su u 9. kolu druge lige Zapad za seniore slavili na najtežem dosadašnjem gostovanju. Oni su u Kruševcu u derbiju kola savladali prvoplasirani Napredak 037, koji je već ranije osigurao titulu jesenjeg prvaka. Prijepoljci su 2 puta vodili i na kraju smogli snagu da dobiju i taj break sa 18:16 i slave sa 3:2 u setovima. Pobjeda je veoma bitna jer ostavlja prijepoljske odbojkaše u borbi za titulu. Pauzu koja se završava krajem februara provešće na drugom mjestu sa 7 pobjeda i 2 poraza, koliko ima i prvoplasirani Napredak koji zbog boljeg set količnika ima i 4 boda više.
U utorak ujutru hladno i maglovito sa mrazem. U kotlinama i dolinama magla i niska oblačnost zadržat će se tokom celog dana, dok će na planinama biti pretežno sunčano. Maksimalna dnevna temperatura oko 5 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda i narednih dana bit će hladno i maglovito, a u sredu ponegde u brdsko-planinskim predelima i slabog snega. Maksimalna temperatura bit će oko 4 stepena. U petak i za vikend se očekuju sunčani intervali uz porast temperature za 3 do 4 stepena. Do 20. decembra u Eskomercu Mirela Jadranska, sardina, više vrsta, 100 grama, 69, Lavita Breskva, 2 litra, 109, Kamelija, toaletni papir dvoslojni, 24 komada, 249. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Opštinsko veće opštine Prijepolje saglasilo se sa stavom Komisije za pripremu predloga simbola opštine, po kom je Srpskom heraldičkom društvu upućen zahtev da se izrade dve nove varijante grba na kojima će obavezno biti i beli anđeo. Praznični duh posle više godina stiže i u Prijepolje, jer će centar grada Novu godinu i Božić dočekati okićen. U Prijepolju održano 10. kolo bokserske lige Šumadija. Odbojkašice Bambi Voleja i košarkaši Mileševca jesenji prvaci. Na gostovanjima triumfovali odbojkaši FAP Livnice i odbojkašice Puteva Trendex. U utorak hladno i maglovito, nakon jutarnjeg mraza maksimalna dnevna temperatura oko 5 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!